Alhamdulillahirabbil alamin was salatu was salam ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. 11. džuz Kur'ana sastoji se od kraja sure Teube i kompletne sure Junus. Sura Teube je objavljena u Medini povodom bitke na Tebuku, odnosno povodom pohoda na Tebuk. I uglavnom, kroz ovu suru dominira tema licemjerstva, licemjera i štete koju su oni nastojali da na nesu muslimanima. Kraj ove sure, posljednji pet ili šest stranica, također govori o ovoj temi i govori nam prva stranica ovog džuza o licemjerima koji su se pravdali zbog neučinjenog dobrog djela, odnosno zbog izostanka sa pohoda na Tebuk sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve i videćemo i dan danas da je obilježje licemjera to da nakon neučenjenih dobrih dijela nastoje to relativizirati i opravdati se iz ovog ili onog razloga i postići to da opet i dalje budu na stepenu oni aktivni, čestiti, iskreni i vrijedni muslimana. Također ova sura govori o društvenoj odgovornosti ili neodgovornosti pojedini arapskih plemena, odnosno i dan danas imamo one koji dijeljenje na Allahom Želešanu putu e, smatraju nametom i opterećenjem na njihov budžet i smatraju to štetnim po sebe i na taj način pokazuju jednu jasnu e, čisto jasnu e, neodgovornost ovu društvenu kada je u pitanju socijalna skrb prema kategorijama društva koje su ugrožene, koje nemaju dovoljno onih osnovnih potreba. I e, znači, ovi koji se spominju u suri Teube smatraju pomaganje drugim nametom i opterećenjem. Međutim, Allah Lešanu u ovoj istoj suri, e, u istoj stranici i u ovoj suri Teube, govori da imaju oni koji ono što udjelje smatraju bereketom, dobrom za, za sebe i za svoje porodice i očekuju nagradu od Allaha Đerešanuhu zbog toga što su pokazali empatiju, suosjećanje i društvenu odgovornost prema svojim sugrađanima. Znači ovdje je post, posticaj nama vjernicima u početku ovog džuza da ne živimo sami za sebe nego da pokušamo i nastojimo da onoliko koliko smo u mogućnosti pomognemo i drugim ljudima sa kojima se susrećemo i koji su u potrebi. Pored toga, Allah Đelešanu ukazuje na vrijednost ashaba radijallahu anhum pa kaže na početku naredne strance, stranice da je Allah Đelešanu zadovoljan sa onim ensarijama i muhađirima, ashabima koji su u prvim danima, u prvim godinama slijedili Allahu poslanika sallallahu alaihi ve sellem i kaže radijallahu anhum varaduan. Allah je zadovoljan sa njima i oni su zadovoljni sa njim. Što će reći da ukoliko je Allah Đelešanu zadovoljan sa sahabima, mi vjernici istinski iskreni sljedbenici Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem moramo se prema sahabima odnositi sa dužnim poštovanjem, ne smijemo govoriti ružno o njima i ukoliko čujemo da neko na bilo koji način zlonamjerno ili uh, upakovano to u neke druge nijete ili namjere govori o ashabima za koje se jasno zna da su bili ashabi Allahovog poslanika, salallahu moramo taj govor odbaciti i trebamo upozoriti uh, te osobe da to što čine je veliki grijeh jer postupaju suprotno porukama koje je Allah Đelešanuhu u ovoj stranci, na ovo, u ovim ajetima uputio nama vjernicima. Pored toga, Allah Đelešanuhu u jednoj čitavoj stranci govori o važnosti muslimanskog safa i musl jedinstva među muslimanima. Naime, nakon pohoda na Tebuk, nakon što se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme vratio u Medinu, zatekao jednu skupinu e, pod navodnim znacima je vjernika ashaba koji su ga pozvali da prisustvuje otvorenju je proklanjavanju kako mi to danas govorimo džamije koju su oni napravili i kada je upitao zbog čega ili s koje potrebe su oni napravili tu džamiju, kazali su da je to zbog toga što je njihovim starim, nemoćnim ženama i djeci naporno da noću idu do, do džamije u Kubavu ili poslanikove džamije pa su napravili ili sagradili džamiju za sebe. Međutim, Allah Đelešanuhu je jasno obznanio u ovim ajtima i surje Tebe da je to mesđidun dirar, mesđid ili džamija štete koja ima za cilj da napravi ili proizvede razdor i sukobe i netrpeljivost među muslimanima. I nakon objave ovih ajeta, Allah poslanik alihi selam je naredio poslao je četvrcu svoja shaba da tu džamiju zapale i kako stoji u povodima objave ovog ajeta, čak je naredio da se na tom mjestu gdje su oni napravili džamiju, džamiju koja je imala za cilj, ponavljam, da razjedini muslimane, da, da i na taj način oslabi, da na tom mjestu napravi deponiju. Pored toga, u narednim strancama ovog džuza pred kraj Surije Tebe, Allah ukazuje na važnost sticanja znanja i proučavanja vjere i vjerskih propisa, jer bez postojanja u Lemi i učenjaka koji znaju tumačiti, razumijevati i prenositi značenja i učenja vjere sugrađanima i ostalim muslimanima doće do vjerske zaostalosti, nepoznavanja propisa i skretanja sa pravog puta. I na kraju ove sure Teube Allah Đelešanuhu govori o tome kako šalje iskušenja ljudima kako da bi ih posjetio ili vratio ili upozorio da prestanu sa činjenjem grijeha ili stramputice koje slijede i da se vrate na pravi put. Naredna sura, sura Junus, je mekanska sura, a mekanske sure su specifične po tome što u svom sadržaju one protežiraju ili e, sastoje se od ajeta koji ukazuju na jednoću, jedinstvo Allaha Đelešanuhu, na obaveznost obožavanja samo njega, također na znakove i dokaze koje možemo pronaći u prirodi i u svijetu koje nas okružuje, a koje nam upućuju da je jedini istinski bog Allah Đelešanuhu i da niko drugi osim njega ne zaslužuje nikoliko trun obožavanja ili pažnje u tom smislu. Znači, mekanska sura Yunus govori, suština njenog značenja u tome. Sura Yunus je dobila ime po Yunusu a.s. koje se spominje pred kraj ove sure, a koji je bio poslan uh, stotini hiljada ljudi, kako to stoji u Koranu, i to je uh, nakon ne, bezuspješne misije koju je imao kod njih, Yunus salam, se je se je napustio, međutim, Allah Đelešanuhu je naredio da, mu, da im se vrati i to je jedini narod koji se spominje u Kur'anu, a koji je nakon što je bio pomenut od strane poslanika, ali selam u ovom slučaju Yunus, ali selama, vratio se na pravi put. I to je jedini narod koji je, koji je dobio poslanika da nije bio uništen. Također u ovoj suri se govori o jednoj, o još od dva veličanstvena i velika poslanika. Prvi je Musa, alaihi selam, i ono što se dešavalo Uh, između njega i faraona. Jedna od brojnih pouka iz ovog kazivanja jeste da bez obzira što si sam, kao što je bio Musa a.s. zajedno sa svojim bratom, znači dva čovjeka su došli u najmoćnije carstvo kod najmoćnijeg fa vladara faraona u to vrijeme i zahvaljujući činjenci da su bili na pravom putu na istini, zahvaljujući činjenci da je na njihovoj strani bio Allah Đelešanuhu, njih dvojica su pobjedila, Njih dvojica su ostala živi, a oni i drugi, oni koji su se borili protiv njih, su uništili, uništeni i nestali su tako što su potopljeni u moru. Zatim, u ovoj suri Ala Šanuhu nam također kazu jednom veličanstvenom vjerovjesniku i poslaniku Nuhu a.s. koji je 950 godina pozivao svoj narod na pravi put, ali nije imao uspije i njegov narod mu se osim u rijetki slučajevima nije odazvao. Jedna od povuka kazivanja o Nuhu alaihi jeste da nikada zbog nedostatka rezultata i uspjeha ne smijemo odustati za ono za što, za što sigurno znamo da je to pravi put, u ovom slučaju put Islama. 950 godina Nuh alaihi je pozivao, sabrao je nekolicinu vjernika Nije uspio da po, njegov narod primi islam, međutim i pored toga Allah Đelešanuhu ga svrstava među najodabranije ulul azm poslanike, ponavljam ili naglašavam, ne zbog rezultata koje je imao, nego zbog truda kojeg je Nuh a.s. uložio, što znači da i mi u našim životima ne smijemo nikada, uzimajući poruku iz života i kazivanja Nuh a.s., Nikada ne smijemo malaksati niti odustati od onoga što je ispravno i što je pravi put, jer rezultate isključivo daje jedino Allah Đerešanuhu i niko drugi. Ja molim Allah Đerešanuhu da povuke i poruke, ovo su samo neke iz 11. džuza, nađu put do naših srca i da svjetlost Kur'ana i poruka koje se nalaze u ovom džuzu obasaju naša srca. Amin.